Narodni poslanik SDS-a Nebojša Vukanović dočekao je predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića u selu Mrkonjići sa kojim se rukovao, a potom pred predstavnicima medija pozvao da se, kako je rekao, na svetom mjestu zakune da nije oštetio državu i da ne štiti kriminalce. Premijeru, može samo kratko pitanje. Na posljednjoj sjednici ste predložili da odemo pod Ostrog i da se zakunemo da nismo oštetili državu. Evo ja sam došli, slava i milost tako je htjela, dođe u Mrkonjiće. Ja bi se smio svakle da čivot, niko od nas nije bezgrešan, da nisam oštetio državu za marku i da nikakvo zlo nisam počinio. Možete li se vi ovdje zakljeti da ne štitite kriminalci u vladi, da niste nikakvo zlo počinili i oštetili? Nam je sve to mjesto. Mogu, i evo da se prekrstim, vaš bivši vozač Slaviša Jurošević je pušten na slobodu. Samo malo. Postavio se pitanje, sve što si ti rekao za sebe, ja govorim za sebe, niti koga štitim, niti ću štititi, niti sam počinio bilo kakav kriminal i to govorim ovdje na svetoj zemlji gdje je rođen Ostroški Vasilije, a ovo je po meni svetije mjesto nego Ostrog. Potom su Vukanović i Višković nastavili raspravu i o nekadašnjem vozaču premijera Slaviši Juroševiću iz Vlasenice, koji je osumnjičen za organizaciju pokušaja ubijstva sugrađana Slobodana Vasiljevića, a koji je prije par dana pušten da se brani sa slobode. Pomenuli ste i Slavišu Juroševića. Vaš bivši vozač. Pa slušajte. Na slobodi, a dva ubijstva pokušao. To pitanje postavite sudiji, postavite onim koji su donosili te odluke. Slaviša Jurošević jeste mene vozio prije 7 ili 8 godina nego što sam postao predsjednik vlade. Zadnje 4 ili 5 godina kad sam bio u Skupštini kao poslanik i šef kluba, vozio me vozač koji me i danas vozi. Prema tome, da li će neko od mojih vozača, neko od mojih pratioca, neko od moje rodbine nešto danas, sutra uraditi, pa ne mislite valjda da ja treba da odgovaram za njihova djela? Svako treba da odgovara za svoje djela. Ja kao predsjednik vlade niti sam se miješao da bude, da ne bude, ni jednog momenta nisam činio ništa i po ustavu i po zakonu. Sudska vlast je treći stup vlasti u Bosni i Hercegovini i oni rade kako rade. Prema tome, u sudske odluke neću se miješati, nisam uticao da bude ili da ne bude. Vukanović je postavio i pitanje predsjedniku vlade kada će se početi baviti, kako je rekao, kriminalom u sudstvu i tužilaštvu. Kad ćete uhapsiti jednog tužioca ko premijer? Toliki je kriminal da nijedan sudija tužilac nije uhapšen. Ne mogu ga nikad uhapsiti, to kažem ovdje u Mrkonjićima. Nijednog, zato što to nije u mojoj nadležnosti. Sudije, tužioce ili bilo koga, to radi tužilaštvo po nalogu, a policija provodi samo odluku tužilaštva. Ti kao narodni poslanik bi morao znati kakvo je ustavne nadležnosti. Vi čuvate zakonitost i morate uhapsiti nekog. Apsolutno čuvam zakonitost. Pa i sudije nisu amnestirane, nisu sve te krave. Sudije tužioci. To je pitanje za Visoki Sudski i Tužilaški savjet. Odete i sve to njima pitate. Vi znate kakav je... Vi ste ga postali, vi ga štitite, on ga sa safarija. Ne, molim vas Vukanoviću, vi znate da se ja i vi znamo dugo godina. Na kraju krajeva imamo korektnu saradnju. Trebali smijeniti ovoga Visokog Sudskog, on je otišao u safariji, više je proveo vremena na safariju. Vukanović i Višković rastali su se prijateljski, a predsjednik vlade obećao mu je da će se promijeniti odnos ulaganja u putnu infrastrukturu na istoku Republike Srpske.